Kamere Nacionalnog parka Tara zabeležile su da je vozač kvada obišao rampu sa znakom zabrane saobraćaja i delom puta zatvorenim za saobraćaj kao i delom planinarske staze došao do Vidikovca Banjska Stena. Vozilo je identifikovano na osnovu snimaka postavljenih na društvenim mrežama. Kolege čuvari zaštićenog područja su uspeli da ga nađu. On je potpisao zapisnik i na osnovu tog zapisnika je sačinjena prekršajna prijava koja je predata sudu. U principu imamo problem, znači zadnje 2 godine gde se povećao broj kvadova i vozača kvadova. Znači nije toliko problem u samim kvadovima koliko je problem u načinu upotrebe. Zbog neodgovorne vožnje ugroženi su ljudi, privatni posedi, ali i biljni i životinjski svet u nacionalnom parku. Šteta po ekosistem, počev od buke ili vožnje kroz potoke i slično, znači dovodi do nekih nepovratnih narušavanja samog ekosistema i u dužem periodu to može imati izrazito negativne efekte. Prema pravilniku o unutrašnjem redu i čuvarskoj službi Nacionalnog parka zabranjena je vožnja vozila na motorni pogon, drugih vozila i prevoznih sredstava, šumskim putevima, odnosno izvan puteva, staza i prostora koji su za to namenjeni, osim za službene potrebe upravljača, u vanrednim situacijama i uz posebno odobrenje upravljača. Na terenu ima i neprijatnih situacija, a bilo je čak i onih koji su nudili novac. Mi smo pojačali kontrolu po tih vozila i pokušavamo da ljude prvo preventivno upozorimo i da im damo određene informacije kuda mogu da se kreću po području nacionalnog parka, pa samim tim kasnije represivno za ljude koji ne poštuju iste. Vlasnici kvadova na Tari imaju dobru saradnju sa nacionalnim parkom i upućuju turiste gde mogu da voze. Od samog starta znači smo krenuli isključivo vožnju pratnje vodiča, tako da nismo zaista imali neprijatnih situacija jer su sve vožnje bile strogo kontrolisane i brzinom i rutama kuda su se vozile uz obavezno korišćenje zaštitne opreme naravno. U narednom periodu u nacionalnom parku biće definisano šta je mreža javnih puteva i gde može da se vozi, odnosno gde je vožnja zabranjena. Problem su i neregistrovani motori i kvadovi, zbog čega je teško naći vlasnika ukoliko napravi prekršaj. Iz Nacionalnog parka Tara apeluju na vozače da se odgovorno ponašaju, a sve nedozvoljene aktivnosti biće sprečene i sankcionisane. Snežana Ostojić, Televizija Nova.